želim da vam se zahvalim u ime Srpske napredne stranke i Saveta za sport i omladinu što ste izdvojili vremena kako biste prisustovali današnjoj konferenciji, čija je tema sumnjivo poslovanje fudbalskog kluba Radnički od izuzetno velikog značaja za sport u Pirotu. Izdvajanje velike količine novčanih sredstava iz budžeta opštine Pirot na konto fudbalskog kluba Radnički, a izostanak očekivanih rezultata i nepostojanje uvida u to kako se taj način troši, primoralo je Srpsku naprednu stranku i Savez za sport i omladinu da opravdano zatraže odgovore na mnoga pitanja. Pre svega, tražimo da se preispita rad i odgovornost uprave kluba na čelu sa predsednikom, koji su prihvatili da vode klub i da ostvare plan ulazak u prvu ligu, a da pritom nisu ostvarili nikakve značajnije rezultate, uprkos velikoj finansijskoj podršci dobijenoj od lokalne samouprave. Gde su i zašto su otišli iz Pirota mnogi talentovani fudbaleri, igrači i sportski radnici? Kako su finansirane i koliko su koštale pripreme na Dorijanskom jezeru? Kako je potrošena suma od 200.000 eura za finansiranje kluba, a da pritom nije ostvaren plan uprave? Kako je napravljen dug od skoro 2 miliona dinara u restoranu Gazela za ishranu igrača i ko će snositi odgovornost za to?